ili minimum noćenja za određeni period tokom godine. Potrebno je da se ulogujete na svoj nalog na sajtu i zatim da posjetite sekciju Moji apartmani. U okviru sekcije Moji apartmani nalazit će se svi vaši apartmani koji imate oglašene kod nas na sajtu. Zatim je potrebno da kliknete na ikonicu kalendar, odete u sekciju kalendar gdje popunjavate zauzeća vašeg apartmana, scrollujete na dole, pojavit će se sekcija cenovnik. U okviru sekcije cenovnik imate opciju dodajte specijalno pravilo. Kliknete na dugme dodajte specijalno pravilo, otvorit će se forma za unos specijalnog pravila. Mi ćemo sada uraditi primjer gdje ćemo postaviti specijalno pravilo koje važi u periodu od 20. do 24.5. Odaberite početak 20. maj i završetak 24. maj. Ovo pravilo će se primijeniti na 5 dana, 20., 21., 22., 23. i 24. Primjenjuje se i na dan koji ste izabrali kao dan završetka. Zatim u sekciji cena upisujete cenu za koju želite da se poveća ili snizi osnovna cena za period koji ste postavili u kalendaru, u zavisnosti od broja dana koji gost odaberu. U ovom slučaju mi ćemo postaviti doplatu od 10 evra ako rezervacija počinje u periodu između 20. i 24. maja. Zatim u ovom periodu ćemo sada postaviti da minimum noćenja bude 2 noći. Kada smo postavili ova podešavanja, kliknemo na dugme sačuvaj. Iskočit će nam prozor da smo uspješno unijeli specijalno pravilo i ono će se nalaziti u sekciji ispod vaših osnovnih cena, vikend doplate i u sekciji specijalno pravila. Tu vidimo početak specijalnog pravila da je 20. završetak 24. da je cena plus 10 evra i da je minimalna zakup ako dan rezervacije počinje u ovom periodu 2 noći. Ovdje možemo izmijeniti ili obrisati specijalno pravilo. Sada ćemo da odemo na sajt, da pronađemo apartman. To možemo raditi tako što posjetimo ili se vratimo u sekciju Moji apartmani, zatim kliknemo na ime apartmana, odemo na sajt i pogledamo koja je cena koju smo postavili, koju gosti vide ako rezervacija hvata ovaj period. Sada ćemo prvo uzeti, ovdje vidimo ako gost odaberu neki od datuma 20., 21., 22., 23., 24. da će minimum noćenja biti 2 noći. Ako gost, na primjer, odabere da mu želi rezervaciju od 20. do 23. za jednu osobu, njegova cena po danu će biti 40 evra. Klikom na pogledaj cenovnik vidimo detaljno cenovnik da je njegova cena 40 evra po noćenju. Ukoliko gost odabere neki duži vremenski period, a koji hvata period za koji smo postavili specijalno pravilo, recimo od 19. do 25. to je ukupno 6 dana, sistem mu je obračunao prosječnu cenu u tom periodu, to je 33 dana, a detaljan cenovnik možemo pogledati tako što kliknemo na dugme pogledaj cenovnik. Tu nam je prikazana cena za period, osnovna cena za period od 4 do 8 dana, u ovom slučaju za jednu osobu, u ovom slučaju to je 25 evra, a na sve ostale dane je dodao cenu 35 evra za specijalno pravilo koje smo postavili. Znači dodao je cenu za 20., 21., 22., 23. i 24. maj, doplata 10 evra. To bi bilo sve što se tiče doplate cene za određeni period tokom godine.